Nekoliko godina unazad Udruženje ljubitelja džeza 30. april kao Svetski dan džeza obeležava i u našem gradu. Ove godine nastupili su isključivo muzičari užičke džez scene. Ima Užicu ta kritična masa, ako govorimo o kritičnoj masi ljudi koji vole tu vrstu muzike, koji su poštovaoci te vrste muzike, zaista ima. To naravno nije populistička muzika koja bi se slušala na velikim prostorima, na trgovima i velikim scenama, već je to više klubaška muzika, ali je ujedno i umetnička muzika koja je izazov. Povodom Svetskog dana džeza na sceni Gradskog kulturnog centra nastupili su svi užički džezeri grupisani u 4 benda. To su Old Friends, akustični bend, zatim Mr. Smee, jedan jako dobar i obećavajući bend, zatim Jazz Balance i Jazz Republic. Da li vi kao udruženje radite na popularizaciji džeza i promociji džeza? Pa naravno, to radimo. Naša istorijska misija, u pravom smislu reči, to uopšte nije preteran izraz, je da formiramo, znači konstituišemo užičku džez scenu, da je stabilizujemo, što znači da u jednom dužem vremenskom periodu postoje i egzistiraju džez bendovi i da to sve pečatiramo jednim džez festivalom koji nikako ne uspijemo do sada da realizujemo, ali se nadam da ćemo konačno doći i do umova lokalne samouprave i ući u budžet te tako gradu pokloniti i još jedan izuzetan umetnički događaj kao što je džez festival. Džez je bio na vrhuncu popularnosti od 20. do 60. godina 20. veka i upisan je u muzičku istoriju kao žanr čija je ekspanzija u tesnoj vezi sa borbom za ljudska prava, dostojanstvo i integritet. Danas se džez smatra američkom klasikom, a Svetski dan džeza ustanovljen je 2011. godine i obeležava se u 190 zemalja sveta.